Nakon glumaca iz filma Santa Maria della Salute, pazovačku publiku će pozdraviti i ekipa filma Vrati sezone. U Staroj Pazovi će drugi deo kultnog filma Zona Zamfirova biti prikazan u dane vikenda u dva termina, a na projekcije u nedelju stiže i deo ekipe. A u Staroj Pazovi će ovog meseca boraviti i hollywoodski glumci. 21. kada će biti i beogradska premijera ili da tako kažem srpska premijera, u Staroj Pazovi će u 17 časova i u 20 časova biti premijera filma Povratak ili The Return našeg reditelja Predraga Jakšića, staropazovčanina. Mogu da najavim i to da će u projekciji od 17 časova doći i Amerikanci, neki naši glumci i normalno bit će tu i Pazovčani. Još neki od poznatih domaćih glumaca nastupit će na pazovačkoj sceni. 24. februara ponovo nam dolazi pozorište Boško Buha iz Beograda sa predstavom 39 stepenika, jedna hit predstava u kojoj igraju Viktor Savić, Anastasija Mandić, Andrija Milošević igra, Goran Jeftić. Na novopazovačku scenu stiže mlada ekipa srpskih glumaca, među kojima Marko Janjić, Milena Predić, Miloš Vlalukin sa predstavom Amateri. A ljubitelje filma, pored domaćih premijera, očekuje još nekoliko dobrih naslova. Svi filmovi će biti prikazani i u Novoj Pazovi i u Starim Banovcima. Februar u Staroj Pazovi već tradicionalno donosi i koncert grupe Legende, za koji je pola sale već rasprodato. Dva programa očekuju publiku i u galeriji Centra za kulturu. 5. februara u 19 časova Sova, pazovačke foto večeri, znači imat ćemo jedno predavanje o fotografiji, načinu fotografisanja i svega ostalog. To je moj kolega Predrag Jović pripremio to veče, i imat ćemo izložbu koja će biti otvorena 6. februara u onom standardnom terminu u 19 časova, Viktorija Tamaši Babić, izložba slika, znači u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova. Nastavlja i Dečija subota u Staroj Pazovi, a programe spremaju i kulturno-umetnička društva.